Želimo vam dobar dan. Ja sam Emir Altunbabić. Ovo je Dnevnik 1. U nastavku donosimo kratke naslove sadržaja koje smo za danas pripremili. Skupština Tuzlanskog kantona usvojila nacrt zakona o javnim priredbama i zakona o mirnom okupljanju. Mislim da će biti široka javna rasprava i da će se iskristalisati ove nedoumice. Francuski ambasador u Bosni i Hercegovini u posjeti Tuzlanskom kantonu. Ove godine će u 3 osnovne škole biti izučavan francuski jezik. 2 su u Tuzli, 1 je u Živinicama. Ministar Bećirović potpisao ugovore. Više od 200.000 maraka za kapitalne transfere za razvoj turizma. Jedan u nizu koraka u jačanju turizma, kao privredne grane koja je evo prepoznata kao jedna od najbrže rastućih. Majke i žene Srebrenice i Podrinja okupljene i ovog 11. na Trgu slobode u Tuzle. Rekli su vi, hajte, oni će doći. Nisu nikad došli. Sutra umjereno do pretežno oblačno, ponegdje sa kišom i lokalnim pljuskovima. Zasjedala je danas Skupština Tuzlanskog kantona. Jednoglasno je podržan prijedlog zakona o izmjeni zakona o dopunskim pravima branilaca i članova njihovih porodica. Usvojeni su i nacrt zakona o javnim priredbama i nacrt zakona o mirnom okupljanju. Zakon o mirnom okupljanju, kako je istaknuto, trebao bi omogućiti implementaciju jednog od osnovnih ljudskih prava, prava na slobodu okupljanja i javnog izražavanja. Riječ je o usklađivanju odredbi zakona s međunarodnim standardima koji se primjenjuju u Europskoj uniji. Nakon usvajanja nacrta pomenutih zakona slijedi javna rasprava od 90 dana. Osnovna intencija ovog zakona je da se sve administrativne i birokratske poteškoće koje su trenutno definisane važećim zakonom svedu na minimum. Dakle, to ne znači da su one ukinute, ali evo, recimo u tom smislu neće biti neophodna više prijava koja je bila takvog je karaktera za sobom vuče niz propratnih dokumentacija što stvara i administrativne i financijske poteškoće i često odvraća ljude od javnog okupljanja. To će u narednom periodu biti obavijest koja će se nadležnoj policijskoj stanici moći dostaviti putem pošte, putem faksa ili elektronskom poštom. Čak je propisan izuzetak kad će to biti dovoljno putem telefonskog poziva, naravno, kao što sam rekao, izuzetak, tada policijski službenik sačinjava zabilješku. Tuzlanski kanton prednjači u nekim tih donošenju tih zakona, do drugih kontroli to ne, ili se ne drže, ili jednostavno, eto, čitav jedan korpus kantona kojima vlada HDZ, toga nema. Niti će se ikad ti zakoni primijeniti. Stojim na tome da svaka zakonska rješenja koja su koja ispunjavaju uslove za neko približavanje Evropskoj uniji, da mi trebamo donijeti prvi, iako treba, to nije problem, ali eto, mislim da će biti široka javna rasprava i da će se iskristalisati ove nedoumice. Posebno je problematično, recimo, mi i sad imamo zakon o okupljanju, koji definira svako okupljanje kantonu kao mirno okupljanje. Dakle, nema nemirnog okupljanja. A ovdje imamo razdvajanje, sad, kaže, tamo imamo posebno mirna okupljanja, pa koja su to druga okupljanja i tako dalje. Onda ovo uvođenje organiziranog okupljanja, onda spontanog i kontra okupljanja. I to je suštinski problem. Mi ako imamo, dakle, s jedne strane organizirano okupljanje, podrazumijeva prijavu policiji. A spontano ne podrazumijem. I u ovom današnjem, ko će ocijeniti, koji instrument će dati nam tamo ocjenu šta je spontano, šta nije spontano. U vremenu društvenih mreža, zatvorenih grupa, različiti po društvenim mrežama, može svako okupljanje biti spontano. Da više nemamo uopće organiziranog okupljanja, da sve ide spontano i onda na takvo spontano okupljanje neko ima pravo imati kontra okupljanje. Cilj mora biti svih građana Bosne i Hercegovine, Evropska unija, to je jedino što ja ne vidim ništa sporno u zakonu, mirno okupljanje, olakšat će određene procedure kada se ljudi žele okupiti i iskazati svoje zadovoljstvo, odnosno nezadovoljstvo. Ovaj zakon postoje u Brčkom distriktu, evo već 2-3 godine, nije bilo problema i ne vidim da će biti problema i na Tuzlanskom kantonu, kada zakon bude. Naravno da ima tu puno stvari o kojima treba razgovarati vezano za mirno okupljanje, suprotna okupljanja, prava organizatora, prava učesnika priredbi, naravno također i obaveze svih učesnika ovih javnih priredbi i mirnog okupljanja. I ono nešto što smo, vjerujem da u svakom slučaju znači da su ovo zakoni
zakoni koji su bitni i potrebni Tuzlanskom kantonu, da ovim samo možemo da dobijemo, znači da damo pravo vezano po pitanju ova dva zakona. Francuski jezik se uvodi kao drugi strani jezik u osnovnim školama Tuzlanskog kantona. Tim povodom održana je svečanost u osnovnoj školi Novi Grad u Tuzli, kojoj su prisustvovali ambasador Francuske u Bosni i Hercegovini François Delma i ministar obrazovanja i nauke Ahmed Omerović. Poručili su da se jačanjem veza između Francuske i Bosne i Hercegovine otvaraju brojne mogućnosti i koristi. Učenje francuskog jezika je nešto što učenicima otvara dosta mogućnosti, jer francuski jezik je jezik koji govori više od 300 miliona ljudi u svijetu na svih 5 kontinenata. Znači, djeca i učenici koji nauče ovaj jezik imaju više šansi da nađu zaposlenje. Inače, kao Francuz, ja mogu reći da mi je drago što je i ovo jedna prilika i koraci koje pravimo u smislu jačanja veza između naše dvije zemlje, Francuske i Bosne i Hercegovine. Na ovaj način naši učenici dobiti dodatne kompetencije, s obzirom da je francuski zvaničan jezik više zemalja u Evropi, te je zvaničan jezik Evropske unije i drugih međunarodnih organizacija. Na taj način naši učenici imaju dobru perspektivu da se dalje razvijaju, da ovaj jezik koristi u svom budućem obrazovanju i na studijima, kao da im to bude dobra podloga u razvoju kvalitetne karijere. Evo sad je pet konačno dalo svoj pristanak da će izučavati francuski jezik i također moram priznati da mi nismo baš nešto insistirali, nego smo samo onako upitali na naše iznenađenje i evo sreću da smo danas ovdje. Dobili smo odgovor od te djece i imamo grupu. Mi smo sretni zato što volimo da imamo različite mogućnosti za naše učenike, jer biti konkurentan na tržištu ne znači samo poznavati engleski jezik i evo kod nas je pomalo, hajde, njemački je tu prisutan, znamo i zbog čega, ali ipak znati više jezika i francuski jezik, to je onako baš znači biti konkurentan na tržištu. Ugovore o sufinansiranju kapitalnih projekata u turizmu ukupne vrijednosti oko 210.000 maraka danas je sa korisnicima potpisao ministar trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona Denis Bećirović. Za ovu namjenu vlada je budžetom za 2024. godinu osigurala 450.000 maraka, ali je uslove javnog poziva zadovoljio manji broj aplikacija od očekivanog. Danas prisustvujemo potpisivanju 10 ugovora za razvoj turističke infrastrukture na području Tuzlanskog kantona koji su podržali resorno ministarstvo i vlada Tuzlanskog kantona. U te namjene za sad je utrošeno preko 200.000 konvertibilnih maraka i nadamo se da ćemo ovim tempom nastaviti dalje. Dakle, ovo je jedan u nizu projekata koje ministarstvo realizuje kako bi pojačalo i na tržištu djelovalo onako kako zahtijevaju turisti, ali i turistički i ugostiteljski radnici na području Tuzlanskog kantona. Majke Srebrenice su i ovog 11. u mjesecu organizovale mirnu šetnju u Tuzli. Iz godine u godinu bol ne prolazi i rane ne zacjeljuju. Dobar dio odgovornosti za to snose vlasti bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska, kažu majke, sestre, supruge i kćerke ubijenih u genocidu. Podsjećamo, u RS-u će učenici 9. razreda učiti o razmjerama zločina u proteklom ratu. Učit će i o Srebrenici, ali na način koji veliča one koji su činili najveće zločine nad Bošnjacima sigurne zone UN-a i koji su zato pravosnažno osuđeni pred Međunarodnim sudom pravde. Majke su danas poslale važne poruke. 11. septembar, trg žrtava genocida u Srebrenici, Tuzla, i ovaj 11. nalik na sve prethodne, jednako bole. I ovog 11. sjećanja žive i sjećanje bole. I ovog 11. majke Srebrenice su u borbi za pravdom, u borbi za potragom za njihovim nestalim, ali i u borbi da njihova sjećanja
svi poštujemo. A poštujemo li dovoljno? Svaki 11. u mjesecu prilika je da nas podsjeti na tu obavezu i one koji vide njihovu patnju, ali i one koji možda nijemo posmatraju svaki njihov strah. A stare rane bole više nego ikada. Nadležni u bosansko-hercegovačkom entitetu Republika Srpska ih sole, kažu majke. Tamo je promijenjen nastavni plan, pa će učenici o ratnim zločincima učiti kao o herojima. Ovo je Rejha Avdić, majka Srebrenice. Njena unuka Sedina će o onima koji su ubijali njenu familiju učiti. Sedina, učenica 9. razreda u Vlasenici, neće učiti o genocidu, etničkom čišćenju i razmjerama zločina koje su počinili pripadnici vojske Republike Srpske. Razmjere zločina knjiga će veličati. S tim se ne možemo nikad pomiriti. To je normalno da ne. Jel djeci ti sad kad manjoj to u glavu pričaju roditelji, normalno ja pričam i sve, ali kad ti učiš iz udžbenika i kad ti to moraš da naučiš, to negdje uvijek ostane ovaj. A vamo iz priče što ti pričaš, udžbenici su trebali da budu jedni svi na nivou Bosne i Hercegovine i da bude jedna jedina istina. A istina je da majke neće odustati. Pričat će, kažu, dok su žive i boriti se da pronađu kosti svojih najmilijih i da svoja svjedočanstva prenose, uprkos onima koji ih negiraju i traže načine da prikriju istinu, dokazanu istinu. Mi nikad nećemo prestati ovo raditi, dok god ne bude zadovoljena pravda za žrtve. Nama je uvijek ono moralna obaveza da pronađemo svoje najmilije. To jeste da pronađemo, da svako pronađe posmrtne ostatke svojih najmilijih. Uvijek ono kaže o nestali, teška je to riječ i to nestali. To jako boli. Znači, uzeli su ga iz ruku, odveli ga i rekli vi hajte u Tuzlu, deportacija je vršena, znači 95. iz Potočara, prvi prihvatan grad je bio Tuzla. Rekli su vi hajte, oni će doći. Nisu nikad došli. I nikada nisu došli i majkama su uvijek srca prazna. Prazninu niko neće ispuniti, samo im možemo pomoći da pričaju svoje istine. Mirnoj šetnji danas su se u Tuzli pridružile i žene Dobo Istoka. Njihov primjer svakog 11. možemo i mi slijediti. Komemoracija za našeg prerano preminulog kolegu Damira Avdića održana je danas u prostorijama radio televizije Tuzlanskog kantona. Naša kuća ostala je bez još jednog vrijednog člana kolektiva. U prostorijama RTV Doma otvorena je knjiga žalosti u koju su kolege i prijatelji upisali svoja sjećanja i posljednje poruke Damiru. Danas smo se oprostili od preminulog kolege Damira Avdića koji nas je nakon duge borbe sa bolešću napustio u 54. godini života. Na komemoraciji upriličenoj u radioteleviziji Tuzlanskog kantona koji su prisustvovali i članovi porodice, rodbine i prijatelji, o Damiru kao kolegi, ali i čovjeku, govorili su uposlenici naše medijske kuće. U svojim govorima podsjetili su na njegovu posebnost, staloženost i odgovornost, ali i skrivenu duhovitost i volju za životom. Damir nas je napustio na radno mjesto majstora tona koje je neizmjerno volio i gdje je ostavio neizbrisiv trag. Iza sebe je ostavio suprugu Sabinu i maloljetne sine Azure i kćerku Ernu. Njegova ljubav prema porodici, prema životu, odanost poslu i neiscrpna energija ostaće zauvijek u srcima svih koji su ga poznavali. U prostorijama radiotelevizije Tuzlanskog kantona otvorena je i knjiga žalosti u kojoj su kolege i prijatelji upisali emotivne poruke. Posljednji ispraćaj Damira Avdića obavljen je ispred komemorativnog centra u Tuzli, a ukop na gradskom groblju Trnovac. Neka ti je vječni rahmet, dragi kolega. Toliko u Dnevniku 1 o ovim i drugim aktualnostima. Opširnije ćemo govoriti u Dnevniku 2 od 19 sati. U nastavku gledajte naš ljetni magazin.